Vaterpolisti Radničkog iz Kragujevca napravili su veliki uspeh osvajanjem regionalne lige na finalnom turniru u Zagrebu, što u 13 godina dugoj istoriji ovog takmičenja nije pošlo za rukom ni jednom srpskom predstavniku. Šumadinci su i prvi srpski klub koji se u jakoj konkurenciji domogao finalne borbe u kojoj je za protivnike imao najtrofejniju ekipu Juga iz Dubrovnika. Pre toga Radnički je u polufinalu eliminisao i dvostruke uzastopne branioce trofeja i sedmostruke prvake Evrope vaterpoliste mladosti.